Profesori i učenici gimnazije Filip Višnjić ugostili su danas povodom 100. godina postojanja novog američkog ambasadora u BiH Erika Nelsona i upoznali ga sa projektima koje je ova ustanova do sada realizovala sa američkom ambasadom u BiH i partnerima iz Sjedinjenih Američkih Država. Prethodnih godina je aktualno bila razmjena profesora i učenika. Učenici koji su željeli mogli su godinu dana ići u srednju školu u Americi. Zatim imamo, prošle godine smo učestvujemo u programu STEM projekat. To je jedan projekat koji je već nekoliko godina pokušava da zaživi. Evo, mi smo ušli u tu priču, dobili smo opremu u vrijednosti od $20.000. Tu je još LEADS projekat kao nešto novo otprilike, koji sad učestvuje naši 20 učenika i dvije profesorice. Učestvujemo u Spelling Bees takmičenju i tako dalje. Znači, imali smo prošle godine čak drugo mjesto u Spelling Bees u BiH. Neposredan povod za posjetu ambasadora je realizacija LEAD projekta koje gimnazija Filip Višnjić provodi pored još 4 škole u BiH. Program finansira ambasada Sjedinjenih Američkih Država u BiH i provodi se isključivo na engleskom jeziku. U realizaciji učestvuje 20 učenika i 2 profesora. Sam cilj programa jeste da kroz niz zanimljivih kreativnih aktivnosti poboljšamo jezičke vještine kod učenika, ali također razvijemo i neophodne društvene vještine kako bi bili aktivni i bolji članovi svoje zajednice. Učenici koji učestvuju u LEADS projektu danas su izveli i prigodan 15-minutni program za ambasadora Nelsona, ali je on bio zatvoren za novinare. Gimnaziju Filip Višnjić danas, kako je rečeno, pohađa 840 učenika u 42 odjeljenja.